Harf elif je slovo od onih slova u arapskom pismu koja se uvijek spajaju tokom pisanja sa desne, a nikada sa lijeve strane. Ishodište ovoga harfa biva sa dna grla. Piše se tako da se postavi jedna uspravna linija. Spaja se, kao što smo rekli, samo sa desne strane, to jest samo sa prethodnim harfom ili slovom koji isto tako ima mogućnost spajanja. Harf elif je glas koji je svojom bojom i zvukom između slova e i a, pa se izgovara kao e. Pri izgovoru se koristi donji dio grla. Svojstva ovog slova su zvonkost, jačina, tankoća, krupnoća i zapreka, kao što ćemo vidjeti u sljedećim primjerima. Često se u kuranskom Osmanovom pismu elif piše skraćeno, kao kratka mala uspravna linija, što vidimo u sljedećim primjerima. Maliki, siratun, al-alamin, ar-rahman. Način pisanja ovoga slova je sljedeći. Ako je samostalan ili na početku, biva samo jedna mala uspravna crta, a ako u sredini ili na kraju riječi, tada se spaja sa desne strane, a nikada sa lijeve. Vježba: u, i, e, i, u, e, i, u, i, e, i, u, e, u, e, i, e. Jedna mala napomena. Nosioc hemzeta može biti pored elifa vav i ja, zavisno od vokala koji je na njemu ili prije njega, a ponekad može stajati samostalno. Uz još jednu napomenu da način pisanja vav sa duplo v nije dozvoljen u bosanskom jeziku jer to ne postoji u njemu. Sada da pređemo na praktični primjer iz Kur'ana. Kaže Allah dželle šanuhu: Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yawmiddin. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. I na kraju kaže Allah tabaraka wa ta'ala: ذلك بأن الله لم يك مغيرا نعمة أنعمها على قوم حتى يغيروا ما بأنفسهم وأن الله سميع عليم. To je zato što Allah neće lišiti blagostanja narod kome ga je podario, sve dok se on sam ne promijeni, a Allah sve čuje i sve zna.